zahvaljujući se mnogima od vas, vanredno stanje informacionog i cyber prostora iz 2022. veoma brzo smo zamijenili redovnim. A moja dužnost da zahvalnost za to savezništvo i partnerstvo spomenem i ovom prilikom. U savladavanju sve složenih izazova u cyber prostoru i u stvaranju ambijenta pouzdane cyber bezbjednosti možemo uspjeti samo ako radimo zajedno, vjerujem i današnjim skupom to još jedno i dokazujemo. Ponovit ću i danas da smo u avgustu prošle godine, kada nas je zadesio razorni cyber napad, uvidjeli smo da smo bili nespremni. Jer godinama unazad u ovoj oblasti se više govorilo i obećalo nego što se ostvarivao napredak. Zato smo se odlučili da temeljno mijenjamo pristup. Zamislite da kao članica NATO-a nismo imali zaštitu 24/7 bezbjednostnu iz informacionog sistema, što je osnovni standard i imperativ ozbiljnih sistema. Taj napad po meni je bio otreženje da potpuno shvatimo važnost cyber bezbjednosti i odmah smo krenuli u sistemska unapređenja crnogorskog cyber prostora. Nakon samo godinu dana, danas Crna Gora značajno spremnija, a naša informacijona infrastruktura daleko bezbjednija. U Ministarstvu javne uprave smo obrazovali Direkciju za informacijonu bezbjednost i vladini tim za odgovor na računarske incidente, zvani CIRT, koji dežuraju 24/7. Znajući šta znači očuvati dobre kadrove na okupu, povećali smo zarade stručnjacima i zaposlenima ne samo u Ministarstvu javne uprave, nego u IT sektoru u svim državnim institucijama. Paralelno sa ovakvim operativnim djelovanjem, Ministarstvo javne uprave je pripremilo predlog zakona o informacionoj bezbjednosti. Ovaj zakon je namišljen u Europskoj komisiji. Ja sam siguran da ćemo do kraja ove godine dobiti pozitivno mišljenje i da se ovaj zakon što prije usvoji u Skupštinu. Krucijalno značajno jeste da između ostalog ovaj zakon predviđa formirane agencije za cyber bezbjednost. Također smo unaprijedili, pored normativne i operativne i projektnu saradnju sa našim uvaženim NATO i EU saveznicima, kao i sa ostalim relevantnim domaćim i stranim partnerima. Dragi prijatelji, sve što radimo u ovoj oblasti, ovo želim da naglasim zbog onih glasova koji kad-kad čuju, a da prethodno nisu sagledali prilike, usklađeno je sa strateškim dokumentima Evropske unije, programa politike za 2030. godinu, put u digitalnu deceniju. Postali smo punopravni član Digitalna Evropa, otvorili smo Digitalnu akademiju kao platformu za besplatnu edukaciju i mjesto susreta IT stručnjaka. Uvodimo nove elektronske servise, a prije nekih dana zvanično smo označili početak ambicioznog cilja administracija bez papira. Posvećeno radimo sa našim partnerima na formiranju državnog data centra. U partnerstvu sa Francuzima i Slovencima osnivamo regionalni centar za cyber kapacitete Zapadnog Balkana sa sjedištem u Crnoj Gori. Biće to mjesto razvoja cyber otpornosti zemalja Zapadnog Balkana i ne samo, nego i šire. A naša država adresa u koju će se dolaziti poznanje i informacije iz ove oblasti. Vjerujem da će sve to biti još jedna potvrda našeg posvećenog doprinosa NATO sistemu bezbjednosti u kojem je cilj biti akter i činilac, a ne samo korisnik savezničke podrške. Konačno,
u partnerstvu sa akademskom zajednicom na Univerzitetu Crne Gore je kreiran program cyber bezbjednosti, a na Univerzitetu Donja Gorica postdiplomske studije iz ove oblasti. Dragi prijatelji, sve ovo je moguće kad imate vrijedne profesionalce u sistemu, a i naše iskrene partnere. Svima ovom prilikom se zahvaljujem za pomoć i posvećenost. Na kraju posebno ističem da je premijer u ekspozeu naveo digitalnu transformaciju kao jedan od najvažnijih prioriteta 44. vlade. Naš tim zna šta znači takva programska obaveza vlade i premijera. I kretat ćemo se ka tom cilju svim resursima koji su nam na raspolaganju. Današnji skup nije samo reprezentativna prilika da se sretnemo i razgovaramo. Ja ga vidim kao jednu od kontrolnih tačaka, i to oni potencijalni, odnosno potrebni i poželjni na našem putu dostizanja ciljeva cyber bezbjednosti i informacione cjelovitosti uopšte. U to ime otvaram konferenciju i pozivam uvažene učesnike da saopšte svoja zapažanja, a sve partnere i saveznike da nastavimo zajedno ka ciljevima koje su nam, odnosno koje smo zacrtali. Hvala vam na pažnju.